الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دانس صلى الله عليه وسلم في زيغو بوموش أتبوشنيما سا kazivanjima o Allahovim vjerovjesnicima i poslanicima. Naravno da počinjemo sa prvim čovjekom i prvim vjerovjesnikom Ademom alejhi selam. Allah dželešanuhu stvori Adema kao posljednje stvorenje petkom, kako je to najavljeno, u posljednjem satu toga dana nakon ikindije namaza. Stvorio ga je u njegovom obliku, to jest stvorio ga je onako kakav je i oživljen, nije znači prolazio periode odrastanja i slično, nego kako je to rečeno u hadisu, stvorio je Adema po njegovom obliku. Stvorio ga je u najljepšem obliku, stvorio ga je po nekima prema svojoj slici, prema svom obliku, subhanahu wa ta'ala. I počastio je Adema, alejhisselam, a samim tim i ljudski rod. Velakad karramna beni Adem. Mi smo počastili Ademove potomke. Naravno, počastio je i Adema prije toga. Počastio je Adema sa brojnim počastima. Prvo, stvorio ga je, oblikovao ga je naime svojom rukom, zemlju koja je kasnije bila glina, pa zatim osušena osušena zemlja. Nakon toga Allah dželešanu je sve to oblikovao svojom rukom. Drugo, udahnuo je u njega dušu
Allah Đelešanuhu, a ostalim njegovim potomcima dušu udahnju meleci. Potom naredio je melekima da padnu na seđdu pred njim, da ga pozdrave na taj način. Dalje ukazao je melecima na njegovu glavnu odliku, njegovu glavnu vrijednost, a to je znanje, saznavanje, što meleci nisu posjedovali i nisu imali. Dalje nastanio ga je u svom džennetu. Dalje stvorio je za njega drugu i suprugu uz koju se treba skrasiti. Sve su to počasti za Adema alejhiselam, a samim tim i za ljudski rod. Davno nekada, u početku stvaranja, Allah dželešanuhu reče melecima: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. I kada gospodar tvoj melecima reče: ja ću na zemlji namjesnika stvoriti. Šta znači halife? Halife znači onaj ko će imati nasljednike i koga će neko zamjenjivati. Znači da će stvoriti na zemlji biće koje će imati nasljednike i koje će imati svoje zamjenike u vidu potomaka. To je jedno. Drugo, stvorit ću biće koje će sprovoditi Allahovu šerijatsku odredbu. Bit će zaduženo, bit će dužno i obavezno sprovoditi Allahovu šerijatsku odredbu. A mi znamo da Allah dželešanuhu određuje svemirsku ili kosmičku odredbu koju niko ne može odbiti i kojoj se niko ne može suprotstaviti. I što on hoće, to i bude. I odredio je šerijatske odredbe, naredbe i zabrane, i čovjeka je zadužio da ih sprovodi i da ih se pridržava. Ali nije to učinio neizbježnim, nego obavezao je čovjeka tim, pa ako bude poslušao, dobit će nagradu i bit će počašćen, a ako bude odbio, izlaže se njegovoj kazni, njegovoj srdžbi i njegovom džehennemu. Znači, Allah dželešanuhu je melecima najavio to. Interesantno je u ajetu da Allah dželešanuhu je rekao: džailum fil ard, na zemlji, a nastanio ga je u džennetu, a vidjet ćemo kasnije kako je Adem alejhiselam došao iz dženneta na ovaj svijet. Meleci su začudili se. Kalu: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbih bihamdika wa nuqaddisu lak. I meleci rekoše: zar će ti namjesnik biti onaj ko će na zemlji nered činiti i krv proljevati, a mi te veličamo i hvalimo i kako tebi dolikuje obožavamo te. Šta je navelo meleke da kažu to što su rekli, iako Ademovi potomci još nisu bili na zemlji pa da to mogu vidjeti? Da li je to bilo na osnovu toga što su vidjeli bića, džine koji su živjeli prije Adema alejhiselam na zemlji i koji su nered činili, krv proljevali i nisu Allaha dželešanuhu kako treba obožavali, pa su rekli tako? Ili su oni to vidjeli i pročitali u nekoj knjizi, kako se to spominje od nekih? Ili su prosto bili nadahnuti da će to tako biti,
Allah Đelešanu je nadahnuo, pa su oni znali jednostavno, desilo se da to znaju. Ili im je Allah Đelešanu rekao, ali to nije u ovom kazivanju spomenuto, kao što neki kažu, jer kuranska kazivanja ne spominju sve detalje, nego samo ono što se želi istaći, što je važno za nas. Bilo ovo ili ono, oni ovo nisu rekli iz zavisti prema Ademu alejhiselam, nego su se čudili. A Allah im odgovara i išaretom ukazuje na svoju mudrost. Kale inni alemu, ma la talemu. Ja znam ono što vi ne znate. Allah dželešanu govori melecima. Nakon tog ukazivanja na jednu opću mudrost Allahovu i na njegovo sveznanje, Allah dželešanu kao da želi da im pokaže svrhu i vrijednost Adama alejhiselam. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. I Allah poduči Adama svemu, nazivima svih stvari. Ovo je drvo, ovo je planina, ovo je ovo, ovo je ono. Podučio je Adama alejhiselam svemu. ثم عرضهم على الملائكة. Nakon toga sve te nazive predoči melecima i kaza ih i melecima. Potom reče, kažite mi vi njihove nazive ako istinu govorite. Znači, navedite te nazive ako istinu govorite, znači ako tvrdite da ste vi bolji od tog potomstva. Kalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Oni rekoše, to jest meleci, neka si slavljen, hvaljen, veličanstven, daleko od bilo kakve manjkavosti. Mi znamo samo ono čemu si nas ti podučio. Ti si sveznajući i mudri. Onda Allah Đelešanu reče Ademu, ističući tu njegovu vrlinu, ja Adem, ambihum bi esmaihim. O Ademe, reci njihova imena. Reci im njihove nazive, znači nazive tih stvari. Falamma ambaahum bi esmaihim, kala alam akul lakum inni alamu gajbe semavati val ard, وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. I Adem ih obavijesti i kaza im imena svih naziva. A onda Allah reče, zar vam nisam rekao da samo ja znam tajne nebesa i zemlje i da samo ja znam ono što javno činite i ono što skrivate. Što drugima ne pokazujete, ali u svojim dušama i srcima nosite. Ovaj dio kazivanja o početku stvaranja Adema alejhiselam ukazuje nam na sljedeće. Prvo, Allah Dželešanu je stvorio Adema alejhiselam iz svog seznanja i svoje mudrosti. Znači, znanje i mudrost. Allah Dželešanu je odredio da Adem alejhiselam stvori. Drugo, ajeti ukazuju da je jedna od najvećih Ademovih vrlina saznavanje i znanje. Dalje, ajeti jasno i nedvosmisleno ukazuju na neispravnost teorija koje kažu da je čovjek primitivno biće koje se je razvijalo hiljadama godina dok je dostiglo ovaj stepen koji je dostiglo. Vidimo da to nije tačno, ni fizički,
ni mentalno. Zašto? Zato što fizički Allah Đelešanu Adema stvorio odmah u najljepšem obliku i svojom rukom ga oblikovao subhanahu wa ta'ala. A mentalno ili intelektualno također podučio je Adema svemu. Što znači da Adem alejhiselam i njegovo potomstvo nakon njega nisu imali potrebe da saznaju stvari postepeno, kao što su šta je vatra, šta je voda, kako paliti i ostale stvari koje su došle nakon toga. Znači te teorije koje oslanjaju se na osnovnu teoriju i postavku, a to je da je čovjek nastao od nekog primitivnog bića i ostalog, nisu tačne i nisu održive, zato što ovi dokazi jasno ukazuju na suprotno. Dalje, također iz ovoga učimo edeb, učimo način ponašanja kada nešto ne znamo. Kada nešto ne znamo, treba da kažemo Allahu alam. Allah samo zna. Ili Allah najbolje zna. Ili treba jednostavno da kažemo ne znamo. Jer meleci, kada im je rečeno da kažu, rekli su Subhaneke, la ilme lana illa ma allamtena. Mi znamo samo ono čemu si nas ti podučio. Znači, ne govore ono što ne znaju i ne ulaze u stvari o kojima nisu obavješteni. Mi učimo od meleka taj edeb i učimo tu kulturu ponašanja koja je veoma važna, pogotovo u današnje vrijeme, da ne trebamo i ne smijemo govoriti ono što ne znamo. Jer govoriti o vjeri, o Allahu Đelešanuhu, ono što se ne zna, spada u najveći grijeh. Šta više, neki učenjaci ubrajaju govor o vjeri na osnovu neznanja većim grijehom i od širka. Zato što je govor o vjeri u neznanju izvor svakog zla pa i samog širka. I nije Allah Đelešanuhu obožavan neispravno i nisu obožavani drugi bogovi na zemlji osim iz neznanja. I sve je počelo sa govorom iz neznanja. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme u niz hadisa jako i žestoko je zaprijetio onima koji govore, a ne znaju. Pa je jednom prilikom rekao, ko na mene kaže nešto što nisam rekao, neka sebi pripremi mjesto u džehennemskoj vatri. I zato, kada čovjek govori o vjeri, naročito u vezi sa nekim savremenim pitanjima, novim pitanjima, gdje ulema sjedi i zasjeda po nekoliko dana, pa nekoliko sedmica, pa i nekoliko mjeseci i ne mogu da nađu jedinstveno rješenje za taj određeni problem, a nađu se neki ljudi koji to uz kafu, uz kolače, uz osmijeh na licu, riješi sad. I ne samo to, nego na osnovu toga zauzimaju određene i druge stavove, praktične primjene i ostalo. To je veoma opasno, nepoželjno i vjere prijašnjih poslanika samo su na taj način i iskrivljene. Dok ovaj ummet imat će uvijek ulemu, učene koji će sačuvati izvorno učenje i izvorni naukvire. Znači, ukratko, kada nešto ne znamo, treba da kažemo ne znamo ili sačekaj da provjerimo, a onda da kažemo. Ili ako znamo nekoga ko je učeniji i ko bi to mogao znati, da uputimo tu određenu osobu na njega. Ali nikako i ni u kom slučaju da govorimo ono što ne zna. Zatim Allah Dželešanu napominje i govori, kao što smo vidjeli u ovim ajetima, nešto što je veoma važno i u što mi vjerujemo, a to je da samo Allah zna tajne nebesa i zemlje. Također vjerujemo
da Allah Đelešanu zna ono što javno radimo i ono što tajno radimo, ono što u javnosti iznosimo i ono što u svojim grudima tajimo i od drugih skrivamo. Pa ma kakvi bili naši nijeti i ma kakva bila naša djela, Allah Đelešanu i zna. Ukoliko se naša djela razlikuje od naših namjera, nijeta, iskrenosti, neiskrenosti, Allah Đelešanu zna i to. To nas obavezuje i to nas duži da svoje namjere, svoje nijete uskladimo sa svojim djelima. I da naša djela budu samo i isključivo radi Allaha Đelešanu, ni za koga drugoga, i mi ga molimo da nam to omogući i da sva naša djela učini samo njega radi i ni zbog koga drugog. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nakon razgovora sa melecima i ukazivanja na Allahove, odnosno Ademove alejhiselam vrline, Allah Đelešanuhu kaže dalje: وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. I kada rekosmo melekima poklonite se Ademu, padnite Ademu na seđdu, oni se pokloniše, a Iblis ne htjede. On se uzoholi i postade nevjernik. Ovdje nam Allah Đelešanu govori o događaju koji se dogodio u toj davnoj prošlosti. Naredio je naime melecima da Ademu padnu na seđdu. Kažu naši učenjaci, to je bila seđda pozdrava, a ne seđda ibadeta. Jer mi imamo dvije vrste seđde. Seđda pozdrava i seđda ibadeta. Što se tiče seđde ibadeta, ona nikada i nikome nije bila dozvoljena osim Allahu Đelešanu. I nikada Allah Đelešanu nije naredio nikome da je učini bilo kome drugom osim njemu. I takvu vrstu seđde sa ljubavlju, veličanjem, obožavanjem, poniznošću, skrušenošću, dozvoljeno je činiti samo Allahu Đelešanu. Bilo kome drugom, to se smatra širkom, najvećim neoprostivim grijehom. I druga vrsta sežde, to je sežda pozdrava. Na taj način su pozdravljali jedni druge. I u ovom slučaju Allah Đelešanu naredio da tako učini pozdrav Ademu, da pozdrave Adema Lesana. To su radile Jusufova braća. Sa Jusufom, kao što se spominje u suri Jusuf. I to je bilo dozvoljeno u prijašnjim narodima, kako se to spominje u nekim izvorima. Prijašnjim narodima to je bilo dozvoljeno. U našem šerijatu to je dokinuto i to je zabranjeno. Dokaz da je dokinuto i zabranjeno je hadis u kome stoji da jedan od ashaba nakon dolaska iz Šama na taj način je pozdravio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: šta to radiš? On je rekao: vidio sam da oni pozdravljaju svoje velikane na takav način, ti si preči da te pozdravljamo na taj način. Onda je poslanik se nam rekao u značenju tog hadisa da se to samo radi Allahu Đelešanu, da nikome više, i da ikome dozvolio da ili naredio da padne na seždu, naredio bi ženi da padne na seždu mužu zbog njegovih prava prema njoj. U svakom slučaju, znači, ova sežda je sežda pozdrava, a ne sežda ibadeta, i ovom ummetu je to zabranjeno i nije dozvoljeno naklanjati se bilo kome u vidu rukua ili u vidu sežde, nego propisano je da se pozdravlja rukovanjem i nazivajući selam i druge prigodne riječi prilikom pozdrava. Dalje vidi se ovdje poslušnost meleka, kao što je Allah Đelešanu i opisao: la jasun Allahe ma amarahum wa yafalune ma yumarun. Oni nisu nepokorni kada im se nešto naredi i rade samo ono što im se naredi. I meleci su svi pali na seždu. Da li je to bila grupa meleka? Da li su to bili svi meleci? Ili samo neki odabrani? Ajet ukazuje da su bili svi. I da to nije bila samo grupa. Allah Đelešanu najbolje zna, jer je općeg karaktera i ne ograničava i ne izuzima bilo koje meleke
nego govori o svima. Međutim, dogodilo se nešto drugo, a to je da je među melecima bilo jedno biće, to je Iblis. Bio je s njima prije nego što je postao i dobio Iblis i dobio taj naziv. Naime, on je bio džin. Kane minel džinni, kao što Allašanu kaže. Bio je džin i nije bio melek. Međutim, isticao se u svojoj pokornosti, bio pokoran, činio ibadet i dostigao je stepen da bude u društvu meleka, iako nije bio od njih. I kada je Adem stvoren, on je osjetio zavist. Osjetio je zavist i veliku ljubomoru. Kada je Allah Dželešanu naredio da padnu na seđdu melecima, a i on je bio s njima, on je to odbio. Eba vastakbar. Uzoholio se. Znači, oholost je bila razlog njegovog odbijanja seđdi. Šta se dogodilo, zašto? Vidjet ćemo iz Allahovih riječi u kojima opisuje taj događaj i u kojima se vodi razgovor između Allaha Dželešanuhu i Iblisa. Naime, u drugom ajetu Allah Dželešanuhu je rekao: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى أَنْ يَكُونَ مَعَ السَّاجِدِينَ. I kada gospodar tvoj reče melekima, ja ću stvoriti čovjeka od ilovače, od blata ustajalog. I kada mu lik dam i u njeg udahnem dušu, vi mu se poklonite, vi mu na seždu padnite. Svi meleki su se zajedno poklonili, osim Iblisa, on nije htio da se s njima pokloni. Kale ja Iblis, meleke, ella takune ma sađidin. O Iblis, reče Allah Đelešanu, zašto ti ne htite da se pokloniš? Zašto nisi pao na seždu? Allah Dželešanu zna, ali želi da on to kaže. Kala lam akun li asjud li basharin khalaqtahu min salsal min hama'in masnun. Nije moje, kako ću ja da padnem na seždu čovjeku koga si stvorio od ilovače, od ustajalog blata? Kala fahruđ minha fa innaka rajim. Allah Dželešanu tada mu reče, onda izlazi iz dženneta, jer ti si proklet. Znači, neka si proklet, Allah Dželešanu mu reče. Rađim znači udaljen od svake i bilo kakve milosti i dobrote. Wa inna alejke l'ana ila yawmiddin. I prokletstvo će te pratiti do sudnjega dana. Nakon tog događaja, Iblis, umjesto da se pokaje, on dublje i dublje tone u svoju zabludu. I umjesto da traži oprost za svoje oholose, svoje grijehe, on kaže: Rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Gospodaru moj, odgodi mi smrt, odnosno poživi me do dana proživljenja. Vidite ovdje kako iz njegovih riječi on vidi se da zna osnovne postavke vjerovanja. Da Allah Dželešanu gospodar, da on daje život i smrt i da će doći dan kada će sve biti proživljeno. Allah mu tada reče: Kale fe inneke minel munvarin. Daje ti se rok. Ila jevmil vaktil ma'lum. Do dana čiji je rok poznat. Znači već određenog dana. Koji je to dan? Samo Allah Dželešanu zna kada će se dogoditi.
Znači to proživljenje i smak svijeta. Dalje Iblis kaže, kala rabbi bima agvajteni, le uzajinenne lahum fil ardi ve le uvijennehum ajma'in, illa ibadake minhumul muhlasin. Iblis tada reče, gospodaru, zbog toga što si me u zabludu odveo, ja ću im na zemlji strasti uljepšavati i sve ću ih sigurno zavesti, osim tvojih odabranih robova. U drugom kiraetu, muhlisin, osim tvojih iskrenih robova. Znači vidite kako je on tada, još dok Ademovo potomstvo nije ni došlo, ni rodilo se, on je dao zavjet, zakleo se, šta će raditi od tada do kijametskoga dana. A to je da će na zemlji ljudima strasti uljepšavati, poroke i slično, i da će sve ljude zavesti. Znači, ono što je ružno od poroka, razvrata, nastranosti i slično, to je ružno u čovjekovoj prirodi. Međutim, šta se dogodi? Dogodi se da tu prirodu iskrive šejtani. Iskrive je oni koji prati prokletstvo do kijametskoga dana. Oni im uljepšaju to. Blud je ružan. Blud je ogavan. Blud je razvrat. I to je u prirodi svakog čovjeka. Ali onaj ko to uljepša, to je upravo šejtan. Također alkohol. On je i gorak, i ljut, i kisel u isto vrijeme. On je štetan po čovjekovo zdravlje, po čovjekov metak, po čovjekov život, njegovu ružnoću, njegove ružnoći su svjesni svi. A najviše oni koji ga konzumiraju, ali im šejtan i blis uljepša tu stvar. Drug je isto tako. Krađu. Čovjek znoji se, radi, izdvoji dio svog imetka da nešto kupi i onda dođe neko i to uzme bespravno, bez znanja vlasnika, bez ikakve nadoknade, ništa onako. To je naravno ružno u ljudskoj prirodi. Ali onaj ko to uljepša čovjeku i onaj ko mu to predstavi lahkim i da to nije važno, to je upravo iblis, to je upravo šejtan. I tako svaki grije. Upravo je on taj koji ga uljepšava. Ali je interesantan izraz, le uzajinenne lahum, da će ga ukrasiti. Znači on onako ogoljen je ružan, sačijem oku, ali dolazi ukras i dolazi šminka. Ti ukrasi se dijele na više načina, u zavisnosti od grijeha. Nekada je to lijepim riječima, drugačijim, koje ne odgovaraju stvarnosti grijeha. Pa alkohol naziva drugim imenima. Pa blud naziva drugim imenima. Pa bludnicu naziva ljubavnicom. Spominje ljubava, nema tu nikakve ljubavi. Pa recimo alkohol naziva duhovno piće ili ne znam ja, ili idemo u oblake kada je u pitanju droga i tako dalje. Sve te stvari upravo uljepšava tim imenima, nazivima. Također, te grijehe uljepšava umanjujući posljedice u očima onoga koji to čini, pa tek kada učini određeni grijeh, onda vidi šta je uradio, kada te šminke, kada tih ukrasa nestane i kada vidi gole posljedice svojih postupaka. Vole ugujennehum ajmein, i sve ću ih s pravog puta skrenuti, sve ću ih zavesti, to je njegov krajnji cilj. I zbog toga kažu naši učenjaci, njegov prvi cilj je nevjerovanje, negiranje i sl. Znači da čovjek bude nevjernik i da ne vjeruje Allah i njegove poslanike. To je njegov prvi cilj. Ali je posljednji u smislu praktičnih koraka ka njegovom cilju. Zato što počinje sa grijesima, pa malim grijesima, pa velikim grijesima, pa sa ustrajanošću na te grije, pa onda dolazi sa minjanjem poslaničkih vjera, sa novotarijama i onda tek dolazi sa nevjerstvom i kufrom. Zbog toga se treba dobro čuvati
kao što našemu kaže varaju gurrannekum billahi l'garur, i ne dozvolite da vas u Allaha zavara šeitan koji je varljiv i mnogo zavarava. Treba se čuvati i pokušati biti od ove odabrane skupine al-muhlisin, koje je Allahu odabrao, koji su njegovi iskreni robovi, muhlisin, kako stoji u drugom kirajetu. Kao odgovor na ove njegove riječi Allahu kaže: "Hada siratun alayya mustaqim." Ovo je pravi put koji vodi meni. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. Ti nad mojim robovima nećeš imati nikakve vlasti, kaže mu Allah dželešanu. Imat ćeš je samo nad onima zalutalima koji te budu slijedili. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُ مَجْمَعِينَ. A za sve njih mjesto sastanka je džehennem. Leha seb'atu abab li kulli babin minhum juz'un maqsum. Džehennem ima 7 vrata, a na svaka vrata će određeni dio njih ući. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun udkhuluha bi salamin aminin. A bogobojazni vjernici u džennetima će uživati u bašćama i u izvorima. Uđite u džennet sigurni i svakog straha oslobođeni. I tako dalje. Allah dželešanu navodi šta ih sve čeka. Znači, Allah dželešanu je obećao čuvati vjernike od iblisa i njegovih spletki. Ibret je samo u tome da mi budemo njegovi robovi, ništa više. A njegovi robovi ćemo biti ako budemo vjerovali u njega, njegove meleke, poslanike, objave, sudnji dan, i budemo pokoravali se njegovoj naredbi i klonili se njegove zabrane. Samo na taj način ćemo biti njegovi robovi, a samo na taj način ćemo moći se sačuvati ovih spletki i ovih prijetnji koje je uputio tada u to davno vrijeme Allahov neprijatelj i naš otvoreni neprijatelj Iblis. Neka je Allahovo prokletstvo na njega. صلى عليك الله يا عدنان يا مصطفى يا صالح. Nakon navedenog razgovora sa Iblisom, Allah dželešanu se obraća Ademu i kaže: "Kulna ja Adem, uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin." I mi rekao smo: "O Ademe, živite ti i tvoja žena u džennetu i jedite u njemu koliko god želite i odakle god hoćete, ali se ovom drvetu ne približavajte pa da sami sebi nepravdu nanesete." U ovom ajetu prvi put se spominje Ademova supruga. Hadis je pojasnio kako je Ademova supruga Hawa stvorena. Stvorena je od Ademovog rebra. U nekim predajama koje nisu potvrđene od Israelijata navodi se da Adam se nam zaspao i tako dalje, probudio se, našao nju i tako dalje. U svakom slučaju, hadis je jasan da je žena, prva žena, stvorena od Ademovog rebra. Allah dželešanu im je rekao da se nastane u džennetu. Rekao im je da mogu da jedu koliko žele i odakle god hoće, samo tom drvetu da se ne približavaju. I ako se tom drvetu približe, tada će biti nasilnici. To jest, počinit će grije. O čemu se radi? Kakvo je to drvo? Allah samo zna. Da li to bila jabuka ili neko drugo drvo koje se spominje, samo Allah dželešanu zna. To nam nije pojašnjeno, a to što se spominje u nekim izvorima prije nije provjereno i nije pouzdano. A nije nam ni važno, jer kako kažu učenjaci, određeni detalji koji nisu bitni za sam događaj i iz kojih se ne može uzeti pouka, često nisu ni spomenuti u samom Kur'anu. Kao što je slučaj o toj vrsti stabla ili vrsti drveta s koje su pojeli plod Adem i Hava. Spominje se priča
da Hava je ta bila koja je pojela, a Adem ali se nam nije, pa je nastala ova jabučica koja postoji kod muškaraca, međutim to nije tačno. Nije tačno iz prostog razloga što u sljedećem ajetu ispod Allah Dželešanu jasno kaže fa'akala minha, i oni su pojeli plod s tog drveta. Znači u dvojini i Adem i Hava pojeli su plod sa tog drveta. A ova jabučica to je Allahovo stvaranje za čovjeka. To ne postoji čak i kod nekih žena, naročito koje su nešto mršavije. Tako da to ne može biti nikakav dokaz i ta priča nije potvrđena. Spominje se u nekim izvorima također i zmija, ali i ona nije potvrđena i ne spominje se u ajetima i vjerodostojnim hadisima. فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ. I šeitan ih navede da zbog drveta posrnu i izvede ih iz onoga u čemu su bili. Iz dženneta. Da li je to bio pravi džennet, onaj u koga će vjernici ući nakon sudnjega dana, ili neki drugi, većina učenjaka smatra da je to džennet u koji će vjernici ući nakon kijametskog dana, a da to nije neka bašća ili neko brdo ovdje ili onda, nego pravi džennet, što se jasno vidi iz hadisa, o šefaatu koji je zabilježen u Buhari, u kojem stoji da je Adem alejhiselam rekao da će Adem alejhiselam reći vjernicima kada dođu kod njega, a zar vas je iz dženneta izvelo išta drugo nego grijeh vašeg oca. Znači to je taj džennet u koji oni očekuju da će ući nakon presude, nakon kijametskog dana. Počinili su grijeh. I kako se ovdje kaže, šeitan ih je naveo da posrnu. Šta se tad dalje događalo? Allah dželešanu kaže وَقُلْ نَهْبِتُوا بَعْدُكُمْ لِبَعْدِ رَدُوا. I bi im rečeno, siđite, spustite se. Jedni drugima ćete neprijatelji biti, a na zemlji ćete boraviti do, i do roka određenog živjeti. قل نهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Siđite, spustite se, bit ćete jedni drugima neprijatelji. Šta to znači bit ćete jedni drugima neprijatelji? Znači neprijateljstvo između ljudi samo, a isto tako između šeitana i ljudi. ولكم في الأرض مستقر. I živjet ćete na zemlji ومتاع إلى حين. Do određenog roka. Znači, rok je određen i mašta da se dogodi na zemlji ne može nastupiti kijametski dan do onog momenta dok Allah Dželešanu to ne odobri, jer je on već taj dan odredio. Posljedica grijeha je stigla i to je ono što je opasno kod grijeha. Iako se pokaješ, posljedica tvojeg grijeha će stići. Oni koji bludniče i dobiju neku kao posljedicu svog bluda bolest, kao što je sida i slično ili neko drugo bolest, oni se mogu pokajati, njihova pokajanje će biti u redu, ali posljedicu tog svog grijeha neće moći ukloniti, neće moći izliječiti. Isto tako koji troše drogu, koji troše alkohol, oni se mogu pokajati, ali svoje zdravlje više nikada neće vratiti. I ono što je bilo neće moći popraviti ako su nešto uradili u tom svom pijanstvu ili dok su drogirani. I tako svaki grijeh. فَتَلَقَ آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. I Adem primi neke riječi od gospodara svog, pa mu on oprosti. Innehu huwa at-tawwab ar-rahim. On doista prima pokajanje i on je milostiv. Šta se dogodilo? Nakon tog grijeha, kao što Allah opisuje u ajetima, fabadat lahuma sawatuhuma. Pokazali su im se njihova zdivna mjesta.
Pa im je rečeno, zar vam Allah šanu nije zabranio to, zašto ste to uradili? Ali ne, Iblisova zavođenja bila su jaka, bila su žestoka. Postavlja se pitanje, kako je Iblis mogao zavoditi Adema i Havu kada je protjeran iz dženneta, a oni ostali u džennetu? Kažemo, nije nam to pojašnjeno, Allah zna kako se dogodilo. Kako se to zavođenje i došaptavanje desilo, Allah samo zna. U svakom slučaju, Kur'an jasno govori da je on imao kontakte sa Ademom, alejhiselam, i sa njegovom suprugom nakon tog prokletstva, i on je pokušao prvo njih da zavede, u čemu je i uspio. Obećavao im je, govorio da je to drvo vlasti, da je to drvo vječnosti. Vidite kako je došao sa dvije stvari koje su primamljive za čovjeka. To je vlast, to je vječnost, čovjekova želja. Govorio je, kleo im se. I nakon tih zakletvi, oni su pojeli to, zaboravili su to. Zaboravili su i onda su počinili taj grijeh. Onda su rekli, kala rabbena zalemna enfusena, wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oni rekoše, gospodaru naš, mi smo nasilje sebi nanijeli, nepravedni bili. Ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ se na nas, mi ćemo propasti. Ali Allah dželešanu je milostiv i prihvata teobu onih koji se pokaju. I prihvatio je teobu Adem alejhiselam i njegove supruge. Ali kao što smo rekli, posljedica grijeha bila je silazak na ovaj dunjaluk i sve ovo što se dešavalo poslije sa Ademovim potomstvom. Tako da jedan od učenjaka kaže da je ljudski rod na izdržavanju kazne u zatvoru, kao što ga je poslanik nam nazvao u hadisu koji zabilježio ime Muslim, dunja sijnul mu'min, dunjaluk je zatvor za vjernika. I ovaj svijet nije stalan i nije to mjesto gdje čovjek treba da se skrasi. On je ovdje samo na proputovanju. Nakon toga on odlazi i vraća se svojoj prvoj kući zbog koje je stvorena, to je džennet. Došao je ovdje sa određenom zadaćom, a to je da obožava Allaha dželešanu, da obožava svoga gospodara, da izvrši njegovu naredbu i ostavi njegovu zabranu, da ljudima oko sebe čini dobro, da ljude oko sebe upućuje na dobro, a nikako da čini zlo. To je suprotno svrsi stvaranja. I nakon toga dolazi dan koji svi očekujemo, a to je preseljenje. Odlazi i to preseljenje koje ne određuješ ti, nikad nikako, nego određuje Allah, gospodar svjetova, i ono se ne može izbjeći. Umeta ilahin. Do određenog roka boravite i živite. Poslije toga dolazi povratak. Uruddu ila Allahi mevlahumul haq. I oni su se vratili svome gospodaru istinskom, koji je istina. Dalje Allašanu kaže, kul nehbitu minha džemijan. Rekli smo, izlazite iz dženneta svi. Fa imma jatijennekum minni huda, fa men tebija hudaje, fa la haufun alejhim, ala hum jahzenun. Dolazit će vam od mene uputa. Pa oni koji budu slijedili moju uputu, neće je strahovati i neće se žalostiti. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. A oni koji budu uznevjerovali i negirali naše ajete, أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. To će biti stalne džehennemlije, هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. I u njemu će vječno boraviti za uvijek. Znači ova dva ajeta Allah dželešanu poručuje ljudskom rodu da će im dolaziti uputa. I tako je i bilo. Dolazili su poslanici od Nuha alejselam do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dolazili su en ibudullah,
Vola tu širku bihiše. Allaha obožavajte. Nemojte mu širka činiti. Stalno su to ponavljali. Stalno su to govorili. Budite Allahovi robovi. Nemojte biti robovi svojih strasti. Nemojte biti robovi šeitana direktno ili indirektno. Budite samo Allahovi robovi. To je dostojno čovjeka. To je jedino što je dostojno čovjeka. Drugo je sve poniženje za čovjeka, njegovo stvaranje, tjelesno, duhovno i intelektualno. To je bacanje vlastitog razuma pod noge i poništavanje velikih kapaciteta koje Allah dželešanu dao čovjeku prilikom stvaranja. Dao mu je vid, dao mu je sluh, dao mu je razum, dao mu je mogućnost da čita, da piše, da saznaje, a on sve to odbaci i obožava kamen, zvijezdu, nebo, mjesec, stvorenja koja su stvorena njemu da služe, njemu da koriste u njegovom obožavanju gospodara, on se okrene njima i obožava njih. Kako je to žalosno, kako je to tužno i zbog toga Allah dželešanu je kada je rekao da je čovjeka stvorio u najljepšem obliku, i tjelesno, i duhovno, i intelektualno, rekli smo, rekao je da će se vratiti na najniže stepene i na najniže. Esfer safili. Mi će od onih koji su ne. Zbog toga Allah dželešanu te i takve koji odbace sve te ogromne kapacitete koje ne posjeduju druga stvorenja, nazvao je i rekao da su kao stoka i još gori. Belhum adal, kao što se kaže. Još su gori od stoke. Zašto? Zato što stoka nema, ne posjeduje te kapacitete da ih može odbaciti, a on ih i pored toga što ima sve odbacio, i svoj vid, i svoj sluh, i svoje znanje, da čita, da piše, da saznaje, pa i govor. I govori Allahova blagodat koju je podario ljudima. Komunikacija, sporazumijevanje, sve to odbaci, sve. Uz još ostale blagodati i metak, mogućnost, pogotovo danas. Danas, kada se dunjaluk otvorio ljudima, kada su sredstva komunikacije dostupna svima, kada su uistinu raznovrsna, kada se čita i piše kao nikad, ali izgleda da se na Allah zaboravilo kao nikad. Uprkos svim tim blagodatima. Ima i onih koji koriste te blagodati. I njihov broj se povećava, hvala Allahu dželešanu na tome. Ima i onih koji svoj sluh koriste za ono što je korisno, svoj vid za ono što je korisno. To što znaju čitati i pisati, što je danas slučaj sa većinom stanovništva, koriste u korisne svrhe. Saznaju jezike, koriste savremene načine komunikacije poput interneta, poput telefona, televizije i ostalog u svrhu saznavanja Allahu dželešanu vjeri, spoznaje i slično. Zato otvori se. Pusti neka spoznaja dođe do tebe, ona je oko tebe, samo je do tebe da malo otvoriš oči, sluh, srce i da trezveno razmišliš o sebi i svom životu i vidjet ćeš gdje si sad, gdje ideš i šta treba da uradiš dok si živ, da ti život ne bi prošao ni u šta, i da kad budeš otišao, a niko te neće pitati hoćeš li ići, govoriš Rabbir džiun, gospodaru moj, vrati me, vrati me, vrati me, la'alli amanu saliha, da uradim bilo kakvo dobro djelo. Molimo Allah dželešanu da nas sačuva toga i da nas učini od onih koji će slijediti uputu i od onih koji neće strahovati od onoga što dolazi nakon smrti, niti će žalostiti se za onim što su ostavili, jer odlaze u bolje i veće. Oh, no.
Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasnu dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njega nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Islamska internet stranica Minber.